Reč ima narodni poslanik Jahja Fehratović. Izvolite. Hvala. Poštovani predsedavajući, uvaženi ministre Đorđeviću, dame i gospodo narodni poslanici, iz niza prijedloga finansijskih ugovora vrlo važan je zakon o potvrđivanju finansijskog ugovora okvir za jačanje otpornosti lokalne infrastrukture, naravno između Republike Srbije i Evropske investicione banke. Nas iz Sandžaka pogotovo ohrabruje stavka da će sredstva dobijena ovim ugovorom koristiti i za izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže u nerazvijenim područjima, jer u tome vidimo šansu da konačno građani Tutina pred kraj druge decenije 21. vijeka dobiju pijaću vodu. Podsjetit ću vas da je to jedan od rijetkih gradova ne samo u našoj državi, već i na Balkanu, a vjerovatno i šire, koji uopšte nema pijaće vode sa gradskog vodovoda. Građani su taoci korumpirane lokalne vlasti, koja vlada ovim gradom skoro tri decenije i koja nije uspjela da obezbijedi svojim stanovnicima čak ni užoj gradskoj jezgri pijaću vodu. Voda koja toči sa njihovih česama prema analizi stručnih tijela nije za ljudsku upotrebu, što znači da nema karakteristike ni tehničke vode. Stanovništvo se snabdjeva s alternativnih izvora pijaće vode, koja je često i sama lošeg kvaliteta. Nekoliko puta su iz domaćih budžeta, kao i međunarodne pomoći, izdvojana sredstva za rješavanje ovog problema, odnosno izgradnju vodovoda u Tutinu. Međutim, sredstva su nestajala bez traga, veliki dio pripremnih elemenata, cijevi i slično, završio na nekim drugim lokacijama, kao dio kupoprodajne tranše lokalnih vlasti, krivične prijave protiv više odgovornih lica za zloupotrebu položaja stoje u tužilaštvima i dan danas, nikad je niko nije procesuirao i tako već godinama. Problem građana nije riješen. Oni su žrtve ovih kriminalnih radnji koje kao takve traju u kontinuitetu od uvođenja višestranačkog sistema i neodlučnosti državnih organa da se obračunaju sa korumpiranim pojedincima iz lokalne tutinske vlasti koji su odgovorni za takvo stanje. Naravno, to žmurenje i nečinjenje ih dodatno ohrabruje da nastave držati stanovništvo u mraku i bijedi bez minimuma osnovnih civilizacijskih vrijednosti za rad ličnih interesa. Da je stanje alarmantno svjedoči statistika koja govori o većem broju smrtonosnih oboljenja ljudi s ovog prostora, koja se mogu dovesti u direktnu vezu sa hemijski neispravnom vodom. Prije nekoliko godina imali smo juginuća stoke koja se napajala takvom vodom. Zato vjerujem da će, obzirom da tužilaštva i sudovi iz nekog razloga toleriraju ovaj teror nad građanima i kontinuirane direktne zloupotrebe lokalnog budžeta opštine Tutin, koji namjenske međunarodne pomoći, vlada i republički organi iz ovog ugovora kao urgentna izdvojiti sredstva za rekonstrukciju i rehabilitaciju postojeće i dalju izgradnju vodovodne mreže u opštini Tutin, jer je zaista stanje više nego alarmantno, o čemu smo mi poslanici Stranke pravde i pomirenja više puta i ovdje u Skupštini Republike Srbije govorili. S tim što bi se moralo, a shodno prethodnim iskustvima, za ovu investiciju sprovesti višestruki nadzor kako bi građani Tutina konačno i dobili pijaću vodu. Ovo je ujedno i naš apel u ime građana Tutina, vladinoj kancelariji zaduženoj za realizaciju ovog ugovora, da na listu prioriteta stavi tutinski vodovod, te razlog više da u danu za glasanje podržimo ove prijedloge zakona. Hvala.